Parking servis je još u decembru počeo sa prodajom godišnjih karata za parkiranje. Da biste uštedili vreme i novac, još nije kasno da prema potrebi nabavite stanarske, zlatne ili preduzetničke karte. Predaje potrebne dokumentacije vrši se u prostorijama ovog preduzeća. Parking servis nudi tri vrste godišnjih karata za parkiranje. Jedna od njih su i stanarske karte za sve sugrađane koji stanuju u zoni naplate parking mesta. Znači, svi oni stanari koji stanuju u zonama naplate mogu po jednoj simboličnoj ceni od 144 dinara na mesečnom nivou da kupe stanarsku kartu i ona im važi na parkiralištima u njihovoj ulici naravno i na nekoliko parkirališta u okolini. Uslovi za posjedovanje ovih kartica je stanovanje u zoni naplate i posjedovanje automobila. Karte se mogu plaćati na mesečnom ili godišnjem nivou. Druge dve vrste parking karata koje se prodaju na godišnjem nivou su takozvane zlatne karte i one omogućavaju parkiranje na svim parkiralištima gde parking servis naplaćuje. Parkiranje, dakle, i u crvenoj i u plavoj zoni, na najlonu, na štrandu u toku sezone i to bez vremenskog ograničenja. Treća vrsta parking karata je namenjena preduzetnicima i to su takozvane preduzetničke karte. One mogu da se koriste isključivo u ulicama gde se nalazi preduzeće oko kojeg su parkirališta u zoni naplate.